U jutarnjem programu analiziramo položaj takozvanih mirnodopskih lica sa invaliditetom, iznos invalidnina, izvore finansiranja organizacije i udruženja, primjene zakona i podzakonskih akata. Naš gost je izvršni direktor Saveza oboljelih od distrofije Republike Srpske, Zoran Dobraš. Gospodin Dobraš, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na poziv i bolje vas našao. Evo, navršilo se tačno 14 godina od kad je Bosna i Hercegovina potpisala jedan od najvažnijih međunarodnih akata, Konvenciju Ujedinjenih nacija o pravima lica sa invaliditetom. U najkraćem, primjenjuje li se i kakav je položaj vas i vaših kolega? Pa meni je drago što ste jedan od rijetkih koji se toga sjetio. Tačno, Bosna i Hercegovina je ratifikovala UN konvenciju. Juče je bilo 14 godina od ratifikacije, naravno ona je usvojena 2006. godine, znači 4 godine ranije. Ali od onda nije se desilo ništa. Kako ništa? Pa ništa. Ona je mrtvo slovo na papiru i ja garantujem da 80% od ljudi koji su zaduženi, koji bi trebali da budu zaduženi, to nemaju pojma o tom dokumentu. A šta on podrazumijeva, šta sadrži i kakva je trebalo da su vam prava već odavno? Pa to je prvi dokument koji licima s invaliditetom garantuje određena prava i propisuje mjere i obaveze države. On ne uvodi nijedno novo pravo. UN konvencija nije uvela nijedno novo pravo, ali je propisala svaka država potpisnica mora da se drži određenih pravila i da ispunjava određene međunarodno utvrđene norme kad su u pitanju lica s invaliditetom. Na šta biste posebno ukazali? Koji je najveći problem trenutno? Nezavisno od konvencije, saglasno naravno pravima koje bi trebalo da imate. Pa položaj prava lica s invaliditetom nisu na mjestu koje im pripada. Još uvijek su najsiromašniji od siromašnijih na margini društva i ovako narodski rečeno niko ih ni za šta ne pita. Ni njih, ni organizacije. Neko će reći imamo mi konsultacije, pustite vi to, neko nađe privatnog invalida pa misli da ima pravo da odlučuje u ime svih. Je li sistemski riješen vaš problem? Nikako. Sistem ne da nije dobar. Uopšte nije u skladu sa UN konvencijom i ono, ako ćemo da budemo baš iskreni, nakaradno postavljen i ne doprinosi, da ne doprinosi poboljšanju ukupnog društveno-ekonomskog položaja lica s invaliditetom, ne doprinosi ni očuvanju minimuma standarda i minimuma ljudskog dostojanstva. Evo, prilično ste oštri. Čime to argumentujete? Pa samim tim što se za 14 godina nije ništa promijenilo. Kad kažem da su lica s invaliditetom najsiromašnija od siromašnijih, da su na margini, da nisu uključeni ni u društvene, ni u političke, ni u ekonomske tokove, onda je to dovoljno. Ako kažemo da neko izađe na televiziju pa da kaže da je 100 maraka invalidnine dovoljno, onda dalje nema šta da se, to se ne može ni komentarisati. Upravo sam to htio da vas pitam, gospodine Dobraš. Imamo nadležne institucije, organizacije, udruženja lica sa invaliditetom, dio novca koji izdvajamo kako bismo pripomogli, naravno, licima sa invaliditetom. Kad to sve saberemo i oduzmemo u sistemu, nezadovoljavajuće, je li tako? Tako rekao ste. To ne zaslužuje komentar. Ja neću reći da se ne izdvaja dovoljno novca. Mislim, priča o tome kako para fali nije opravdana. Ne fali para. Naravno, uvijek ih je malo. Ali ovo što ima, dakle, trebalo bi drugačije raspodijeliti. Sistemska rješenja, ne postoje nikakva sistemska rješenja, ne postoje nikakva pravila ponašanja. Kad kažem pravila ponašanja, to treba da se tačno zna koje su obaveze i odgovornosti onoga ko prikuplja i dijeli sredstva, ali i onoga ko dobija i koristi sredstva. Nema nikakve kontrole. Ni raspodjele nije transparentna, nema pravila i principa za raspodjelu, ali kontrola također nije na nekom zavidnom nivou. Ovaj sistem odgovara i jednima i drugima. Daćemo im koliko ima,
onda te nećemo ništa pitati, ništa si potrošio, ni ovako, ni onako. A pristaju li udruženje organizacije lica sa invaliditetom? Pa naravno da pristaju, kad većina organizacija, evo sad otimte u organizaciju, pola organizacija je zaključena kancelarija i kad ga upita šta je, ja samo da volio da vidim godišnji izvještaj, u šta je to potrošeno. Evo to organizaciju koja ima status organizacije od republičkog značaja, zaključena kancelarija, nema nikoga. A dobio li novac? Pa naravno. I onda što mu neće odgovarati, što ne bi meni ili vama odgovaralo da neko da neke pare, ne pitate za to. Prvo forme te pita. A kakav je kriterijum da bi neko osnovao udruženje i organizaciju lica sa invaliditetom, da bi pravdao naravno i račune i sve ostalo i prije svega, dolazi li taj novac do lica sa invaliditetom neposredno? Pa pazite, prije 20 godina, 25, smo mi insistirali da se donese poseban zakon o invalidskim organizacijama gdje će se jasno definisati šta je invalidska organizacija, ko ima pravo da osnovi, ko može da bude, da ima status reprezentativne invalidske organizacije. Trenutno važi zakon o udruženjima i fondacijama gdje su sva udruženja i fondacije sustane u isti koš. Tri pravna i fizička lica mogu da osnuju organizaciju i da se ravnopravno prijave i krenu u borbu za prava i interese neke tamo populacije. Zar nije precizno propisan broj lica sa invaliditetom, regionalna zastupljenost i sve ostalo što bi trebalo da bude dominantno? Vi imate savez koji se zove savez, nema ni jednu ni lokalnu ni regionalnu organizaciju, ima tačnu pečat i neku adresu i štiti interes. A kako je to moguće? Jeste li se pogodili, jeste prigovarali? Moguće, samo ne moraš znati zakon, trebaš da znaš nekoga ko je na poziciji i to je to. Kada je riječ o centrima za socijalni rad, jesu li oni na neki način sad uključeni u ovaj sistem preraspodjele novca i da li oni dobijaju dio novca i usmjeravaju upravo na vaše potrebe? Ma pazite, centri za socijalni rad su posebna priča. Svaka lokalna zajednica ima svoj centar za socijalni rad, ali nema jedinstvenih pravila i principa po kojim se to radi. Ja moram da kažem da smo mi, kad kažem mi, lica s invaliditetom u Banja Luci zadovoljni odnosom lokalne zajednice. Pa neću reći da smo zadovoljni sa odnosom Centra za socijalni rad, ali iz dobrog odnosa sa lokalnom zajednicom proizlaze neke usluge i nekakve relacije sa Centrom za socijalni rad, pa je to na nekom zadovoljavajućem nivou. A kako je stanje u ostalim gradovima? Imamo, recimo, imamo riješen servis personalne asistencije nije najkvalitetnije, ali je riješen. Većina lica s invaliditetom kojima treba ta vrsta pomoći u Banja Luci je to ostvarila. To pruža, recimo, moje lokalno udruženje još jedno ili dvoje. Imam taksi i prijevoz za lica s invaliditetom. To je sve u saradnji sa lokalnom zajednicom. Ali, ako izađemo iz Banja Luke, u Republici Srpskoj nema više. To sam htio da vas pitam. Vi ste predstavnik republičke organizacije. Kako je stanje u ostalim gradovima i opštinama? Već rekao ste da je zadovoljavajuće. Ma nikako. Jer ja sam pokušavao u ovim malim sredinama. I šta vam kažu nadležni? I u Prijedoru ima nekakvih pokušaja da se radi servis personalne asistencije. To smo uspjeli dogovoriti još dok je Milenko Đaković bio. To je još u povoju, ali počinje. Znate šta mi kažu? Šta? Pokaj lokalno Banja Luci, Banja Luka je veliki grad, ima veliki budžet i ovo i ono. A ja mu kažem, čovječ u Banja Luci ima 800 nevladih organizacija, ima 15.000 invalida. Ti u toj svojoj zajednici imaš 30 invalida, možeš ih sam na leđima nosat, neko šta to toliko. I kako bi to trebalo riješiti? Ali ima realne mogućnosti da bude riješeno? Ja sam držao jedno, dva, tri navrata, držao sam, provodio projekat promocije samostalnog života i uslova za samostalan život gdje smo radili poseban projekat što znači personalna asistencija, standarde, načine provođenja i značaja za samostalan život i u to sam radio u 5 gradova u RS-u. I bili su zainteresovani ljudi. Problem je što to iziskuje dodatni napor za invalidsku organizaciju. Ja ako vam kažem da moja lokalna organizacija u Banja Luci
ima 15 stalno zaposlenih radnika. To je mala firma. 15 stalno zaposlenih radnika prijavljenih sa doprinosima, porezima i sve ostalo i angažovani su na pružanju usluga personalne asistencije za 45 naših, ne naših, nego svih lica s invaliditetom. Da, nisu nužno, naravno, vaši članovi, ali jesu lica sa invaliditetom, naravno. Pazite sad ironiju. Imam 15 zaposlenih ljudi profesionalno, a čovjeka koji sve to vodi, ne možemo da on radi volonterski, jer ne dobijamo sredstva za to vrstu. Ono što sam htio reći, to kad se izračuna po glavi, ne košta puno. Košta za nas. Mislim, treba plaći čovjeka najmanje minimalno. Znači, 900 maraka mjesečno, neto, to je u brutu oko 1.500 maraka s onim svim ostalim. Naravno. E sad, ali ako neka opština, mala, pa ne mora ona imati budžet kao Banja Luka, ali ona ima 30 puta manje ljudi na svojoj teritoriji. Ali manje lica sa invaliditetom, nekaste, da. Pa nađite pet. Lica s invaliditetom za pet ljudi, angažuješ dva čovjeka, to ne košta puno. Nek bude pilot projekat pa dođeš. Ima zainteresovanost, ali inače sistem nije riješen kako treba. Ako vam kažem da je pomoć u kući osnovno pravo po zakonu o socijalnoj zaštiti, a personalna asistencija nije osnovno pravo. Znači, nema ga u zakonu. Nego to je do opštine, pa ako ima para, ima para. Prepušteno lokalnim zajednicama. Pa da, pa onda će se reći, ako nije dovoljno jak invalidski pokrit, reći nemamo para. Gospodine Dobraš, čini mi se da je dobra zamisao da dio novca od igara na sreću bude preusmjeren naravno na lica sa invaliditetom. U tom smisllu, kako to funkcioniše? Pa to je sjajna priča i sjajna zamisao. Jer kad smo radili, ne kad smo mi radili, kad su institucije vlade pripremale zakon o igrama na sreću, ja sam bio aktivno uključen u donošenje. I posebno smo radili na članu koji definiše šta se radi sa onim humanitarnim dijelom. I bilo je jasno definisano i sad je jasno definisano. Se primjenjuje to? Tamo su određene procenat koliko ide za humanitarne aktivnosti, procentualno naravno, i koliko u tom, od tog dijela ide procentalno za omladinu, za sport, za borbu protiv svih oblika zavisnosti, za lica s invaliditetom. Definisano. Samo šta to vrijedi kad neko u vladi, u ministarstvu sjedne i napiše pravilnik koji nikakve veze sa zakonom nema. Kako može biti pravilnik suprotan odredbama zakona? Pa, može. Na vašu štetu? Kod nas sve može. Jer u zakonu jasno piše da se dva puta godišnje mora raspisati javni poziv za podjelu sredstava i to su humanitarna sredstva. A koliko se u praksi puta raspiše? Pa svake godine, odavno već, bude jednom u augustu ili u septembru. Dakle, manje nego što je zakonom obavezno i što je propisano. A onda posebno pomenuste Centar za socijalni rad i ostale. Pa sad imate slučaj da u tim sredstvima koja su humanitarnog karaktera, u raspodijeli tri sredstava učestvuju i Centri za socijalni rad. Pa Centar za socijalni rad nije humanitarna organizacija, to je državna ustanova. Javna ustanova koja ima budžet koji izdvaja država. I dobija i dio novca iz ovih sredstava, je li tako? Pa kao napiše projekat i ovo, a nemojte mi to pričati, pa ne ide to tako. Ali ide, kod nas sve ide. Gospodine Dobraš, na kraju ovog razgovora, šta bi trebalo podhitno uraditi ono što je isključivo do nas i gdje ne bismo mogli imati nikakvo prava na izgovor? Pa treba insistirati na primjeni i strogom provođenju UN konvencije o pravima lica s invaliditetom. I ne treba iznaći nova sredstva. Treba iznaći sistemska rješenja. Naravno, nikad se neće dobiti sistemsko rješenje da svi budu zadovoljni. Ali ne može da svi budu nezadovoljni. Doduše, nisad nisu svi nezadovoljni. Samo je manjina. Kad nema propisani pravila ponašanja, onda to kreira kako hoće. Imate slučaj
mijenjaju se ljudi svakdje, pa i u radu. Kogod dođe, on odjedno misli da je on najpametniji i da on sve zna. Ima jedna, nije floskula, ali jedna parola iz Madridske konferencije. Ništa o nama bez nas. Ne kažemo da mi sve znamo. Da mi znamo kako treba. Mi znamo šta nam treba. Ali onaj kad dođe, on misli da zna i šta treba i kako treba. I to treba promijeniti, naravno. Pa naravno, to treba promijeniti način razmišljanja i sistemsku osnovicu postaviti na zdrave noge. A kasnije je lako, koliko para ima. Jer ako se zna kako se dijeli, onda nije bitno koliko ima kad se zna. Tad se dijeli i toliko što postati već unaprijed. I to je pravično rješenje, odnosno najpribližnije pravičnom rješenju, pretpostavljam, mislim, po vašim mislima. Narod kaže go se ne skida. Znači koliko ima, podijelit će se. Ali ako se to koliko ima, dijeli, a da niko ne zna ni po kojim osnovama, ni po kojim kriterijima, ni kome se daje, ni transparentnosti, ni pravila, ni ništa. Ovo, mislim, odgovara onima koji dobijaju i onima koji dijeli. Ostali... Gospodin Dobraš, uz nadu da će to biti promijenjeno u najkraćem roku i da ćemo do godine govoriti o unapređenju položaja lica sa invaliditetom, ja vam zahvaljujem na gostovanju u jutarnjem programu. Pa ja nisam takav optimista, jer ako je trebalo 14 godina da ne uradimo ništa, ja ne znam koliko treba godina... Pa neka 15-ta budi prekretnica. Iz tvojih usta u Božji uši. Hvala vam, gospodine Dobraš, na gostovanju. Hvala vam na pozivu.